Mariola! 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 Gospođa Sike! Mariola! Mariola! Što trebate? Ljubav! Ljubav! Ona nas je postakla da tragamo. Ona nas je postakla da tragamo. Ah! Ko sam kurjak, neve sram. Ubavo si učite ovoj momče. A ne. Ne učim ja njega. On uči mene. Ja sam stidljiv. Od vas se toj ne sam nadala. Gospođa Sike! Gospođa Sike! Više se ne stidim. A na grani ko da nešto bruji, to su mali sićani slavuji. A na grani